Optužnica ne samo da ne otkriva ime autora krivičnog dela, nego nam ta optužnica pruža treći ili četvrti nivo onih koji su možda umešani u ubistvo nekog sa tako visokog političkog nivoa na Kosovu. U pravnoj doktrini i u krivičnom postupku to je neobjašnjivo i nema komentara. Një gjë e tillë është e pashpjegueshme dhe nuk ka koment.